Pratite program radio televizije Stara Pazova, moj ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Dve petogodišnje devojčice povređene su u Rumi u dvorištu vrtića kada ih je udarilo dostavno vozilo, rečeno je danas stanju u policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici. Do nesreće je došlo juče oko 11 sati u dvorištu ustanove Poletarac, dve devojčice su povređene, jedna od njih je hitno prevezena u Institut za zaštitu dece i omladine Vojvodine u Novom Sadu gde su je konstatovani prelomi kostiju lica, dok je druga devojčica zbrinuta u domu zdravlja u Rumi zbog lakše povrede usne i puštena je kući. Do nesreće je došlo kada su deca bila u dvorištu, vozilo se kretalo, a kako je došlo do kontakta, istraga će pokazati, rečeno je u toj policijskoj upravi nadležnoj za ceo Srem. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Čepurinom, kojemu je preneo predlog predsjednika Vladimira Putina da posjeti našu zemlju u januaru. Vučić je rekao da je za Srbiju izuzetna čast da ponovo ugosti predsjednika Putina i da će Beograd pokazati svu širinu srpskog gostoprimstva, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika. Skupština Srbije usvojila je danas rebalans finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za tekuću godinu. Odlukom o izmenama finansijskog plana Republički fond za zdravstveno osiguranje u ovoj godini uvećao je prihode i primanja, odnosno rashode i izdatke u iznosu od 4,1 milijardu dinara i to 500 miliona dinara transfer iz budžeta za lica obolela od retkih bolesti i 3,6 milijardi dinara za neraspoređeni višak prihoda i primanja iz ranijih godina kojim se finansiraju rashodi za lekove izdate na recept, pomagala i naprave kao i bolovanja. 100 učenika od 5. do 8. razreda krenulo je biciklima na 15 km dugi put od Novi Banovaca do Surduka. Ovu biciklijadu organizovao je Đački parlament osnovne škole Nikola Tesla u saradnji sa rukovodstvom. Kolona biciklista predvođena je saobraćajnom policijom i praćena patronažnom službom. Cilj manifestacije je da se dobro zabavi, druži i testira svoja fizička izdržljivost. Festival dečijih pesama Mini Tini Fest održat će se sutra od 17 sati u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a ulaznice su 250 dinara u mini kategoriji do 5. razreda, takmiči se 10, a u tini kategoriji od 6. do 8. razreda 13 učenika osnovne škole Staropazovačke opštine. Voditelj programa je Minja Subota, a gosti su hor škole Anton Skala i nagrađeni prošlogodišnji solisti. Odbojkaši jedinstva u trećem kolu Super Lige Srbije gostuju ekipi Spartaka, dok odbojkašici jedinstva nakon plasmana u četvrt finale Kupa Srbije na svom terenu dočekuju UB. Utakmica je na programu sutra od 19 sati, a odigraće se u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi. Odbojkašica omladinca u trećem kolu Prve Lige Srbije igraju protiv Spartaka iz Liga. Fudbaleri omladinca u derbiju 10. kola Srpske lige područja Vojvodina sutra na svom terenu dočekuju Radnički iz Nove Pazove. Dunav i Stari Banovac u nedelju će biti domaćin Bratstvo 1946 iz Prigrevice. U Vojvođanskoj ligi grupe Jug fudbaleri Staropazovačkog jedinstva dočekaće Hajduk iz Čuruga, Podunavac gostuje Hajduku iz Beške, dok Sremac iz Vojke na svom terenu dočekuje Borac iz Šajkaša. Jadran iz Golubinaca u 9. kolu Sremske lige igra protiv Budućnosti i Salaša Noćajskog. Sve utakmice počinju u 15 sati. Sutra ujutro mestimično magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 6 do 13, maksimalna dnevna od 21 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji, prijatno.